Gotcha. Borna gerçekten korktu. Şiiri bu örnek. Şiiri
Gordon, ajde udari tu loptu. Raširi! Pa jebate svi u grupu, gdje se nisu učiti. Grazie! Ajde, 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 nastavi! Prudara! Onda je odmah traži dijagonalu prije nego što je došla lopta. Kućaš, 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 ajme. Ajde, ajde! Ajde, ajde!
kako ti se ono što... Pa ne učaj! Maca! Pa ne kažu da... Ne, Ljubo! Bravo, Ljubo! Ljubo, borno sam! A ne moš kada oni igraju, on gavani na njih, pa sve podine, nešto mu upošli. I oni isto više. Ajmo! Bravo, bravo. Bravo. Luka!
Prndara, prndara! Prndara, daj mu loptu. Bravo. Forma, ne gleda! Forma, ti si! Forma, otkri se! Marca, Marca! Marci! Thank you.
biti na tom mjestu. Zato smo ih vjeri da ne su da oni gledali. Ne znam,
petak ti se kreće u 2 sata, šta je to znači? Dobro. Borna širi, jebe mu miše i gledanje lopte. Kaži loptu, Nova. Daj, loptu. Yeah.
Nova. Uđi u prostor. Uđi njega ti stao. Imate sami sebe. Bravo, Ilija. Thank you.
Boli, boli. Borna, šta stojiš? Ajde, ajde. Širinova. Idemo unutra. Sad unutra, unutra, unutra! To! Idi sad, bravo! Bravo!
Širi Borna! Pa stojiš kraj mene, više isisati, drago. Sam si, sam si, nema nikoga. Idi unutra, prema unutra, ajde uci. Brže, idi, brže. Borna, te mahnu se, idi u prostor. Ajde, pić. Ako nije faul, korner je. Thank you.
Širi, raširi, Bor. Ulazi sada. Borne, raširi. Širi Borna! Borna, širi! Borna, širi. Ma širi je. Šta samo ideš u sredinu? Napred, daj se. Makni se od njega. Ne nazad.
kućeš nazad. Ajde, ajde, ona širi na liniju. E, kurca, nisu to sad oni mali pa se zezavao. Tamo, u sredinu idi! Bravo! Inzaghi mali! Ne znam, su zajebali.